Pop Ilija, sin popa Milutina Plamenca iz Crnice u doba Njegoševo, plemenski kapetan, potom vojvoda, senator i dugo nezamjenljivi prvi crnogorski ministar vojni. Na čelu svoga plemena kao borac i vojskovođa, vojevao je pobjedonosno u svim ratovima od 1852. do 1878. godine. Bili su mu slični njegovi brstvenici, serdari Rade Turov i Savo Bogdanov Plamenac i drugi. Austrijski vojni stručnjaci su držali popa Iliju, vojvodu Peka Pavlovića i vojvodu Petra Vukotića za izrazito nadarene vojskovođe.